Osnovna škola Pete Fišandar u Bečeju ovu školsku godinu obeležava i više nego uspešno. Pošto su učenici ove osmoletke koji u okviru negovanja talentovane dece pohađaju obogaćenu jednosmensku nastavu, tokom ove godine osvojili 4 plasmana na državnim takmičenjima i postigli brojne druge zapažene rezultate na svim nivoima, kako na opštinskom, tako i na okružnom i nacionalnim takmičenjima. Monika Marijaš, nastavnica matematike u osnovnoj školi Pete Fišandor, je istakla da iako ova škola broji najmanje učenika u Bečejskoj opštini i uprkos pandemiji koronavirusa, ipak su uspeli da osvoje najviše priznanja na takmičenjima ministarstva. Naši učenici su osvojili izuzetno lepe rezultate na republičkim, na okružnim, kao i na opštinskim takmičenjima. Mnogobrojna priznanja imamo i sa neakreditovanih takmičenja, na koje smo isto jako ponosni. Zahvaljujući radom naših raznih sekcija u okviru projekta Obogaćeni jednosmenski rad, jednako smo uspešni i u društvenim, prirodnim naukama, kao i u sportu i u umetnosti. U ovoj školi su najponosniji na postignute plasmane na državnim takmičenjima, gde su učenici osvojili zapažene rezultate iz fizike, engleskog jezika, mađarskog jezika i umetnosti. Gabriela Potrebić-Težer, direktorica osnovne škole Pete Fišandar u Bečeju, ujedno je i najavila da se za 10 dana otvara potpuno obnovljena školska zgrada u Mileševu, a da će od septembra učenici ove osmoletke moći da koriste isto tako potpuno rekonstruisanu i novo opremljenu fiskulturnu salu. Naš objekat u Mileševu je pri kraju, samo je krečenje fali, tako da je priključena centralno grejanje na kotlarnicu, zamenjena su prozori PVC, kompletno je izoliran, izolacija je gotova, tako da za 10 dana ćemo vas ponovo zvati na otvaranje novog školskog objekta u Mileševu, samo krečenje nam fali.